U budžetu opštine Boljevac za podsticajne mere ruralnog razvoja ove godine obezbeđeno 10 miliona dinara, od čega je 8 namenjeno direktnim subvencijama za poljoprivredne proizvođače. Ugovor o dodeli podsticajnih sredstava potpisalo 88 poljoprivrednih proizvođača, a najveće interesovanje poljoprivrednici iskazali za nabavku i obnavljanje mehanizacije. Felix Rumulijana ove jeseni dobija centar za posetioce, dok će se na Rajačkim pivnicama unaprijediti komunalna infrastruktura, što će poboljšati uslove ovog jedinstvenog arhitektonskog kompleksa koji je na preliminarnoj listi svetske kulturne baštine. Radove koje finansira Evropska unija kroz projekat EU za kulturno nasljeđe i turizam obišli su predstavnici Ministarstva turizma i GIZ-a. U borskom pabu Stara Kajla organizovana humanitarna akcija za ljubitelje tetovaža. Zainteresovani imaju mogućnost do kraja dana da se tetoviraju, a da za ovu uslugu prilože novac za lečenje obolelih Borana, Jovane i Vuka. Na Borskom jezeru se ovog vikenda održava tradicionalni moto skup u organizaciji motokluba Rolling Wheels Srbija. I ove godine događaj je okupio ljubitelje motocikala iz mnogih srpskih motoklubova, ali i iz inostranstva. Za posetioce organizovan i muzički program. U nedelju sunčano i tropski toplo. Maksimalna dnevna temperatura od 33 do 37 stepeni. Interesovanje boljevačkih poljoprivrednika za dodelu subvencija iz godine u godinu raste, a ovog leta direktne podsticaje dobilo je 88 proizvođača u raznim oblastima. U skladu sa programom ruralnog razvoja, sredstva su dodeljena za nabavku mehanizacije, sisteme za navodnjavanje, formiranje zasada i druge oblasti definisane programom. Naše gazdinstvo je konkurisalo za taru. Tarov služi nama u voćarstvu, prvenstveno za čišćenje voćnjaka, posebno što je naše gazdinstvo i pčelarsko i samim tim ne koristimo hemijska sredstva, nego tarupom čistimo okolo voćnjaka i ovo da ne bi hemijom uništavali pašu i ubijeli pčele. Ove godine su konkurisali za subvencije jer smo u prošle godine imali štetu, oluja nam uništila dva plastenika od po tri nešto ara, znači i uzeli smo, obnovili smo jedan i za to koristimo subvencije. Hvala ljudima koji su to hteli da nam pomognu bar u tom slučaju, tako da ćemo imat ćemo 150.000 povraćaja. Dosta nam znači da obnovimo proizvodnju jer smo tu utrošili novce što smo nešto imali. Za podsticajne mere u poljoprivredi ove godine u budžetu opštine Boljevac planirano je 10 miliona dinara, od kojih je 8 miliona namenjeno direktnim podsticajima, a 2 miliona dinara za veštačko osemenjavanje koje se subvencioniše u iznosu od 80%. To je jedan od načina da se sačuva stočni fond. Nama je fond svake godine sve veći i veći. Doduše, još uvijek nije toliki da može zadovoljiti potrebe svih naših poljoprivrednih proizvođača. A ono što je evidentno, to je da naši poljoprivredni proizvođači kupuju sve skuplje i bolje i kvalitetnije mašine, odnosno pokazuje da primenjuju neke nove tehnologije, tako da očekujem i u narednom periodu velike interesovanje naših poljoprivrednih proizvođača. Mi danas imamo 88 njih koji treba da potpišu ugovor i ja sam veoma zadovoljan što je interesovanje toliko veliko. U skladu sa povećanim interesovanjem poljoprivrednika, naredni agrarni budžet opštine Boljevac trebalo bi prema najavama da bude značajno uvećan. Radovi na vizitorskom centru ušli su u završnu fazu. Centar će obogatiti ponudu za posetioci i proširiti raznovrsnost dostupnih suvenira, dok će sala od 150 kvadratnih metara služiti kao prostor za organizaciju događaja. Ovaj objekat sada je dobio svoju lepotu sa ovim svim završnim, da kažem, fasadnim radovima i nadamo se da je u toku ili do kraja meseca augusta ćemo finalizirati sve ono što je negde ostalo od radova oko okruženja. Tako da smo veoma srećni što pre svega građani Zaječara će imati priliku da već negde početkom oktobra na jednoj velikoj svečanosti preuzmu ovaj objekat.
Centar za posetioce na Felix Romulijani trebalo bi da privuče više turista i da stvori nove mogućnosti za zapošljavanje i prihode. On bi mogao da bude i prostor za treninge, letnje škole, edukacije i sl. Nadam se da će jedan ovakav objekat uz proširenje sadržaja i uplemenjivanje samog sadržaja ovog vizitorskog centra uspeti na jedan, da kažem, pitki način da približi našu istoriju pa čak i našim najmlađim uzrastima, odnosno da ovo postane jedno od redovnih i ključnih tačaka obilazaka školskih ekskurzija od osnovne škole pa i našim srednjoškolcima i da ovakvi centri, ovakvi objekti pruže jedan sadržaj koji je modern, digitalan, da zaista to bude prijemčivo njima, a da im sa druge strane ono što mladima jeste bitno bude interesantno. Romulijana od 2007. ima oznaku zaštićenog svetskog kulturnog dobra od strane UNESCO-a. Rajačke pivnice su već godinama na preliminarnoj listi ove svetske organizacije. Zato se i tokom realizacije projekta EU za kulturno nasljeđe i turizam vodilo računa uz pomoć Republičkog zavoda za zaštitu spomenika kulture da se ne naruši autentičnost ovog jedinstvenog kamenog naselja u kome se spravlja i čuva vino. Ulazimo u tu neku završnu fazu infrastrukturnih radova na Rajačkim pivnicama kroz koje će biti urađena vodovodna i kanalizaciona mreža. Ono što će također biti urađeno u narednom periodu su kolski i pešački putevi kroz pivnice, što će nas u svakom slučaju poboljšati i kvalitet negde infrastrukture, ali sa druge strane će i vizuelno delovati i upotpuniti ovaj ambijent. I srećni smo što ćemo negde već krajem septembra, početkom oktobra imati priliku da predamo to na korišćenje. Ideja jeste bila da pomognemo lokalnoj zajednici da nastavi da se bavi proizvodnjom vina, ono što su radili decenijama ranije, ali da im uslove koji su im neophodni za proizvodnju vina jednostavno učinimo jednostavnijim, olakšamo, omogućimo, jer to u nekom smislu čak nije ni bilo moguće, a pre svega izgradnjom te kanalizacione vodovodne mreže, to je neka osnovna infrastruktura koja je neophodna da bi se na bilo koji način razvija neki turistički kraj, odnosno jedna turistička destinacija. Podsjetimo, Evropska unija i Nemačka vlada kroz ovaj projekat tokom protekle 3 godine dodelili su bespovratna sredstva velikom broju malih i porodičnih preduzetnika u turističkom sektoru, organizacijama koje se bave upravljanjem kulturnim nasljeđem, promoterima turizma, regionalnim agencijama za razvoj i drugim malim organizacijama kako bi unapredili i razvili turističke potencijale. Ako je suditi po prvim satima humanitarne akcije za ljubitelje tetovaža, gde je u borskom pubu Stara Kajla bila velika gužva, organizatori, članovi Moto kluba MC Srbiji, mogu biti zadovoljni. Odličan odziv znači da će i fond za potrebe lečenja Jovani Vuka biti primeren očekivanjima. Čak 6 tatu majstora imalo pune ruke posla da odgovori zahtjevima zainteresovanih građana koji su bili spremni da se tetoviraju i učestvuju u ovoj akciji humanosti. Meni je prva tetovaža moja majka, tako da to bi istetovirao i tako neke sitnice drugo ne bih. Šta vas je motivisalo da se priključite ovoj akciji humanitarnoj? Pa ova humanitarna akcija skuplja se novac za sestriće od moje devojke, tako da to ću da iskoristim priliku. Tetovaža lično za mene predstavlja način života, kao što možeš i da vidiš po meni. Ovde ste se priključili jednoj humanitarnoj akciji da pomognete. Ako je, da pomognemo kome treba i nadamo se da će se što veći broj ljudi odazvati i da ćemo uspjeti što bolje i što više da im pomognemo. Koje tetovaže konkretno radite sada? Sada ovde, kao što vidiš, radimo family ili ti na srpskom porodicu. A inače? Inače radimo sve za lovu. Sve što na lovu i sve šta treba i šta može da se pomogne. Šta je bitno za onog koji se tetovira? Je li ima neki period na zobi oporavka ili slično? Pa ima, to je par dana, 7 do 10 dana. Šta je važno? Što se vodi njega. Važno je da se to održava, što da to bude čisto i da se izbegava direktno sunce u ovim danima i to je to. Ovo nije prva humanitarna akcija koju organizuje borski motoklub MC Srbi. Sve je u redu, sve je super, očekujemo još ljudi kao i prošle godine i pozivamo sve ljude da dođu da se tetoviraju.
a i ko se ne tetovira, nek dođe, nek priloži nešto, popije kafu, pivo, dobrodošli su svi. I da priloži, naravno. Da priloži, naravno, novac za Vuka i Jovanu. Svakako ove akcije su dobrodošli, treba pozvati druge građane, pojedinca i organizacije udruženja da se priključe ovakvim akcijama. Naravno, pozivamo sve građane, sva udruženja, opštinu, Kineze, ajde, nek dođu i oni da predlože nešto, da vide šta radimo, kako radimo, jedno humano delo, lepo, to je to. Svakako će ti u narednom periodu, pretpostavljam, organizovati ovakve akcije? Naravno, ovo će da bude akcija koja će da organizuje svake godine. Svakog Božića članovi Moto kluba MC Srbije organizuju humanitarnu akciju, a u prošlogodišnjoj kampanji, takođe za ljubitelje tetovaža, prikupljene više od 300.000 dinara za lečenje maloletne Irine. Na Borskom jezeru se ovog vikenda održava tradicionalni moto skup pod nazivom Bike Week 2024 u organizaciji moto kluba Rolling Bills Srbija. I ove godine događaj okupio ljubitelje motocikala iz mnogih srpskih motoklubova, ali i iz inostranstva. Za posetioce je organizovan muzički program u kojem između ostalih nastupaju bendovi Black and White, New Deal, Audio Grabber. Generalno, motoskup na Borskom jezeru je prilika za bajkere da se druže u prirodi, uživaju u vožnji i dobroj muzici i upoznaju turističke destinacije ovog kraja. Manifestacija privlači ljubitelje motociklizma, ali ne samo motociklizma, nego ljubitelje prirode, turizma i lepog druženja i dobre muzike. Dobra muzika, šta će ono posetioci biti u prilici da čuju, naravno i da vide? Imamo dve večeri, imamo koncerte, u petak uveče, to je danas i sutra, po tri benda nastupaju svako veče. Očekujemo još veći broj ljudi, naravno i večeras, pogotovo sutra. Upravo još gosti pristižu sa svih strana iz Srbije i iz inostranstva. Zahvaljujemo se gradonačelniku grada Bora Aleksandru Milikiću i gradu Boru, Zijeđin Koperu na sponzorstvu i na podršci koju su nam omogućili da realizujemo ovu našu manifestaciju. Ove godine je jedna velika manifestacija za ljude koji vole motosport u Boru se nastavlja i dajte hvala ovim momcima iz Rolling Wheelsa koji iz godine u godinu umeju da pre svega pokažu ljudskost i humanost, i ove godine je humanost pobedila, jer pre današnjeg ovog druženja je bio između ostalog juče i humanitarna aktivnost momaka iz Rolling Wheelsa i oni su tokom cele godine aktivni. Ovo je mesto da se skupljaju motoristi iz cele Srbije i cele Evrope. Ovde danas su gosti iz Nemačke, koliko znam Italije, Španije. Ljudi se druže, slušaju muziku, pričaju o lepim stvarima i zaista je ovo jedna manifestacija koju će grad Bor podržavati i narednih godina. Pogotovo meni draga, zato što volim motore i volim ove ljude, jer to su ljudi velikog srca i velike energije. Hvala im. Ovo je prilika da se kroz ovu i ovakve manifestacije koje grad podržava, prikaže i pokaže Bor celom svetu. Danas gosti i ovih dana, kao i svake godine, imaju prilike i stignu da obiđu iz Lovske pećine i Lazarev kanjon i da vide planinu Sol i da vide ovde prelepo naše Borsko jezero i da vide naš lep grad Bor i to je prilika ti isti gosti kad odu van Bora da pričaju lepo o našem gradu. Hvala im na tome, pre svega hvala Rolling Wheelsu koji ovo organizuje. Pokrovitelj ovogodišnjeg motoskupa na Borskom jezeru je grad Bor, a manifestacija je uvrštena u kalendar dešavanja od opšteg interesa za lokalnu zajednicu. U Srbiji u nedelju sunčano i tropski toplo. Duvaće umeren jugoistočni vetar, u Košavskom području pojačan, tokom dana uslabljivo. Jutarnja temperatura od 13 do 21, maksimalna dnevna od 33 do 37 stepeni Celzijusa.
U Boru u nedelju sunčano i veoma toplo. Duvaće umeren južni vetar. Minimalna temperatura 19, maksimalna dnevna 33 stepena Celzijusa. I narednih dana sunčano i još toplije. U budžetu opštine Boljevac za podsticajne mere ruralnog razvoja ove godine obezbeđeno 10 miliona dinara, od čega je 8 namenjeno direktnim subvencijama za poljoprivredne proizvođače. Ugovore o dodeli podsticajnih sredstava potpisalo 88 poljoprivrednih proizvođača, a najveće interesovanje poljoprivrednici iskazali za nabavku i obnavljanje mehanizacije. Felix Romulijana ove jeseni dobija centar za posetioce, dok će se na Rajačkim pivnicama unaprijediti komunalna infrastruktura, što će poboljšati uslove ovog jedinstvenog arhitektonskog kompleksa koji je na preliminarnoj listi Svetske kulturne baštine. Radove koje finansira Evropska unija kroz projekat EU za kulturno nasljeđe i turizam obišli su predstavnici Ministarstva turizma i GIZ-a. U Borskom pubu Stara Kajla organizovana humanitarna akcija za ljubitelje tetovaža. Zainteresovani imaju mogućnost do kraja dana da se tetoviraju, a da za ovu uslugu prilože novac za lečenje obolelih Borana, Jovane i Vuka. Na Borskom jezeru se ovog vikenda održava tradicionalni moto skup u organizaciji motokluba Rolling Wheels Srbija. I ove godine događaj je okupio ljubitelja motocikala iz mnogih srpskih motoklubova, ali i iz inostranstva. Za posetioce organizovan i muzički program. U nedelju sunčano i tropski toplo. Maksimalna dnevna temperatura od 33 do 37 stepeni.